Smatram da to apsolutno neprihvatljivo. Dakle, to su privatne stvari ljudi koji sami trebaju odlučiti da li ih žele podijeliti ili ne. Međutim, to vam je sve zapravo, ima isti nazivnik kao i Lex AP, kao imenovanje Turudića i ostalo. Dakle, to vam je onaj baš pravi sustav kuhanja žabe. Dakle, vi imate situaciju da smo mi u nekom trenutku išli prema tome da postanemo pristojna demokracija i sada HDZ sa nizom takvih zakonskih izmjena i imenovanja nekih čudnih ljudi, dakle, malo po malo nagriza demokraciju, oduzima ljudima slobode, oduzima im prava i zapravo kroz taj proces kuhanja žabe, tako vam zapravo demokracija tonu u diktaturu. Ljudi zapravo pomalo ne primijete odjednom veliku promjenu, jednog dana se zapravo samo probude u zemlji u kojoj zapravo nemaju više ni slobode medija, ni slobode govora i ostalo. Jel? Tako da mene nažalost takve ideje vladajućih ne iznenađuju, ali ćemo se ukoliko one u nekom trenutku stvarno krenu neku proceduru tome protiviti. Ja se nadam da se to neće dogoditi.